Poštovani gledaoci Mikromreže i SOS Plus kanala, dobar dan i srdačan pozdrav sa stadiona Velimir Sombolac, gdje ćemo u nastavku pratiti finalni meč Kupa Gradskog fudbalskog saveza Gradiška za sezonu 2020-2021. Pozivamo i vlasnika vozila Nero Selik, registarski tablica A93M850, da pomjere vozilo sa kapije. Sini Nero Selik, A93M850 i Sini Golf, 3034E646. Molim vas što prije da pomjerite vozilo. Hvala. Dakle, čuli ste i u emisiji Iza linije, nisam pogriješio, ovdje je nedavno u Gradišci bio rukometni praznik kada je dolazio banjalučki borac Emtel i ukoliko rukometaši Kozare ostanu u prvoj ligi, to će biti opet, iako teška, vrlo teška sezona za rukometaše, bit će na kraju uspješna. Proteklih nekoliko dana bili smo svjedoci da je Gradiška bila grad košarke. Završni turnir druge lige Republike Srpske za košarkaše održan je ovdje u blizini u areni Gradiška. Na kraju prvi kroz cilj prošli su košarkaši predvođeni Igorom Damjanovićem. Vidjeli ste taj kraj, taj šut Vukomanovića za pobjedu i za titulu druge lige Republike Srpske. Dakle, Gradiška će naredne sezone imati predstavnika i u košarci u prvoj ligi. Imali smo rukometni dan, dane košarke, a danas sasvim sigurno praznik fudbala, jer nas uvijek očekuje zanimljivih, nadasve interesantnih 90 minuta u najmasovnijem fudbalskom takmičenju u Gradišci, a to je finale Kupa Grada. Nešto ranije iz Gradskog fudbalskog saveza Gradiška i ranije iz Opštinskog fudbalskog saveza u planu je bilo naravno da se za Dan grada 24. aprila igra ova finalna utakmica. Nažalost, prošle godine zbog pandemije koronavirusa to nije bilo moguće. Evo, ove godine organizatori su sačekali, mjere su popustile i ovo je idealan dan da se sastanu dvije najbolje ekipe u ovom ovogodišnjem takmičenju Kupa, dakle 2. juna. Tu je i publika, vidite ove kadrove, sigurno preko 500 gledalaca okupilo se evo pred početak finalnog meča između ekipa 13 Kojevki iz Grbavaca i Sloge Dipo iz Gornjih Podgradaca. Ovo će biti sasvim sigurno jedan ozbiljan test i za jedne i za druge, ali i za nas. Evo vidite, po prvi put u novom formatu radimo ovaj direktan prenos uživo sa stadiona Velimir Sombolac. Iskoristit ću ovu priliku još jednom da pozovem sve i da se zahvalim svima s kojima smo sarađivali ove sezone. Ostalo još nekoliko kola do kraja i da se spusti zavjesa fudbalskih šampionata u Republici Srpskoj, ali hvala svima koji su sarađivali sa nama. I to ne samo iz Gradiške, na početku je bilo lako prebrojati gradove gdje smo bili, sada je to vrlo teško da nekog ne bi izostavili. Gotovo cijela Republika Srpska je bila uživo na našim kanalima. Još jedan poziv svima vama i pred narednu sezonu, ukoliko želite da gledate vaš tim, da sarađujete zajedno sa nama i da uživamo u najboljim sportskim aktuelnostima, ne samo iz Gradiške, nego iz cijele Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Evo sastava i jedne i druge ekipe, nominalni domaćin je ekipa 13 Kojevki, na golu je 99 Dario Borković, 4 Aleksandar Višić, 5 Dejan Telić, kapiten i trener ekipe, broj 6 Aleksandar Matić, 7 Dragan Binđanović, 10 Miroslav Šteković, 11 Dejan Bajić, 19 Siniša Milošević, 44 Mile Paštar, 28 Marko Bojanić i sa brojem 91 je Dušan Vukobratović. Rekao sam već, trener je Dejan Telić, kapiten i štoper ove ekipe. Gosti su u sljedećem sastavu, odnosno nominalni gosti iz Gornjih Podgradaca, ekipa Sloge Dipo na golu, Miodrag Dabić sa brojem 1 u polju, 5 Aljoša Ostojić, 6 Srđan Kostić, 7 Filip Lavanjac, 8 Pavle Paspalj, 10 Mišo Mandić, 11 Miloš Krunić, 16 Aleksandar Mirjanić, 19 Kosta Novković, 21 Duško Ćirić i sa brojem 13 je Vuk Maletić.
inače gospodin Paskalo Boškin Kraljiški i to je to. Veliko finale danas sudi Velibor Gigović, prvi pomoćnik Radislav Kačavenda, drugi pomoćnik Momčilo Pavlović, četvrti sudija je Filip Sredojević, a delegat Boško Baškalo. Naravno, ne trebam ni pominjati, svi su iz Gradiške, evo sada jedna lijepa slika, zajednička fotografija svih aktera ovog današnjeg finala Kupa Gradskog fudbalskog saveza Gradiška. Ove dvije ekipe nalaze se i u samom vrhu lige za prvaka, područne lige Gradiška, 13 kojevki jure to prvo mjesto i ovdje titulu svakako nadaju se u taboru Sagajeva duploj kruni ove sezone, no vidjet ćemo, mnogo toga je ostalo i ovih 90 minuta. Upravo je počelo finale Kupa Gradskog fudbalskog saveza Gradiška za sezonu 2020-2021. Još jednom ponavljam, sastaju se ekipa 13 kojevki u ovim nebesko-plavim dresovima i Soga Dipo iz Gornjih Podgradaca koja ima ove tamno-plave dresove. Na početku ovog meča da pomenemo i klupe za rezervne fudbalere kod ekipe 13 kojevki. Na klupi se nalaze rezervni golman Zoran Ćuvica brojem 1, 17 Daniel Rašković, 20 Nikola Radović, 9 Bojan Radić, 23 Mirko Čikić, 22 Igor Ećimović i sa brojem 31 je Nikola Gavrilović. Dario Lacković priliku i šansu u nastavku utakmice može pružiti broj 17 Miodrag Mijatović, 3 Branislav Nežić, 12 Slaven Šmitran, 14 Milan Bulajić, 15 Rajko Dončić i 18 Bojan Timarac. Bajić je tamo na lijevoj strani, odnosno išla je lopta ka Bajiću, to je bio Vinđanović, nije bio njegov pas precizan. Dakle, prošle sezone najmasovnije fudbalsko takmičenje u Gradišci nije doživjelo svoj vrhunac zbog pandemije koronavirusa, no međutim ove godine bit će poznat novi šampion. Novi jer posljednja dva kupa koja su odigrana, osvojio je tim Kalema iz Trebovljana prvo 2018. godine kada su savladali ovogodišnjeg finalistu ekipu 13 Kojevki ubjedljivo sa 3-0. Godinu dana kasnije ovdje na istom stadionu Kalemi su minimalnim rezultatom savladali Obradovac i upisali eto tu duplu titulu sa dvije godine. Telić. Ne rizikuje ništa, kapiten Dejan Telić, jedna svijeća tu na sredini igrališta. Paspalj. Kostić. Lijevi bek danas Kosta Novaković. Ide ta lopta do Darija Borkovića, čuvara mreže 13 Kojevki. Matić. Pa Dejan Bajić, on je na poziciji lijevog beka. Vidite tu formaciju nebesko-plavih, 4-4-2. Tako nekako kada su se posložili na početku ovog susreta, izgleda formacija za koju se odlučio Dejan Telić. S druge strane je nekako Dario Lacković 4-2-3-1. U vrhu napada je sa brojem 7 Filip Lavanjac. On će sigurno najviše prijetiti golmanu 13 Kojevki. Ovamo na
desnu stranu, tu su opasni Mile Paštar, Vin Đanović i Siniša Milošević, napadač koji je tokom prošle pauze stigao u Grbavce iz Banja Lučkog BSK. Ima dosta prostora, Bajić na lijevoj strani, evo njegovog centaršuta, izblokirao je to Vuk Maletić, ali je to uradio na nedozvoljen način, igrao je rukom, tako da evo prilike za nominalne domaćine da isprekida po prvi put, evo u petoj minuti naprave najbolju priliku na utakmici. Centar šut Vuk Obratovića, Višić najviši u skoku, šta je sada propustio Siniša Milošević, bilježimo ovu petu minutu i najbolju šansu za ekipu 13 Kojevki. Nagovjestio sam, evo upravo ovaj prekid za 13 Kojevki, odlično je izveo ovaj prekid Vuk Obratović, sjajno je skočio Višić, no nije se snašao Siniša Milošević, 100% prilika za 13 Kojevki, no nekako nije se nadao napadač iz Grbavaca ovoj lopti. Mandić pravo u ruke Borkovića. Telić. Pa Dejan Bajić. Vraća to do kapitena Telića, pa ide Šteković. Desni bek danas Marko Bojanić, nije ga bilo proteklog vikenda. Ekipa 13 Kojevki juriša duplu krunu ukoliko danas osvoje kup. To su nagovjestili, rekoh, i proteklog vikenda. U tom velikom derbiju protiv Potkozarja iz Aleksandrovca dominirali su na Gajevima, na kraju slavili visoku pobjedu od 5-0. I naravno imaju, ukoliko večeras se okite titulom prvaka kupa, imaju velike šanse i za titulu u područnoj ligi. Isto tako mogu ostati i bez jednog trofeja ukoliko Sloga bude spretnija i sretnija danas, a ukoliko se stvari zakomplikuju i u ligi za prvaka područne lige Gradiška. No sasvim sigurno da ekipa 13 Kojevki je ove sezone jedna od najkvalitetnijih uz Torpedo i uz Slogu, a tu je i Potkozarje u područnoj ligi Gradiška, i bit će interesantno vidjeti ko će osvojiti titulu ove sezone. Još tri kola su ostala do kraja, a također bit će interesantno i u donjem dijelu tabele, nekako četiri tima su polako se izdvojila u toj borbi za opstanak. Tu su prije svega Omladinac, Biseri, Polet i Laminci, no Biseri koji imaju 29 bodova, fali im jedan bod da ostanu u ligi, tako da i tu će biti dosta interesantno. Još jedan prekid, sada je sa loptom Mandić. Ostojić, zadnji vezni, Aljoša Ostojić, nekada fudbaler Gradiške Kozare, dobro mu je poznat ovaj teren, ovaj stadion, kao i nekolicini fudbalera i na jednoj i na drugoj strani. Ono što je tradicija svake godine, da na ovakvom meču, ovom finalu koji se uvijek igra na gradskom stadionu, odnosno sada na stadionu Velimir Sombolac, okupi oko 1000 ljubitelja fudbala. Evo, gledaoci i sada pristižu na stadion, tako da nema sumnje da će ponovo biti oko 1000 gledalaca i na ovom meču. Iskreno se nadamo da će uživati u ovih 90 minuta, da ćemo vidjeti i golove i dobre prilike. Za sada, evo, 9. minut u petoj, jedina šansa na utakmici, imao ju je Siniša Milošević, no nije se nadao onoj lopti Višića, tako da je i dalje onih početnih 0-0. Šteković. Dejan Telić, naravno napadi 13 Kojevki kreću iz zadnje linije, polako, strpljivo, ne žure ni jedni ni drugi, i to je isto shvatljivo. Oprezni moraju biti
Mnogo je uloga, jedna pogreška može odlučiti pobjednika, kao i u petoj minuti, tako da standardno, rekao bih, u ovim nižerazrednim fudbalskim takmičenjima bude drugo poluvrijeme nešto interesantnije u odnosu na prvo. Paštar ide povratna lopta, nešto jači pas ka Bojaniću. Telić. Odlično, Bajić sada ubacuje najviši u skoku Kosta Novković. Paštar. Još jednom sada Kostić to izbacuje. Mogu li tamno plavi istrčati kontru u 10. minuti? Naravno, teško se i priviknuti na ovoliko širok i dugačak teren. Obično su tereni u područnoj ligi, u tim nižim rangovima takmičenja, nešto uži i manji, tako da ovdje svake godine i te kako veliku prednost ima ekipa koja je fizički spremnija, koja ima više fizički spremnih igrača, pogotovo u drugom poluvremenu. Paštar. Paštar sada zaustavio ga je Ostojić, Novković pa Kostić. Lopta unazad ide skroz do Dabića i sada duga lopta, tamo su Bajić. I prekršaj nad Dejanom Bajićem. Šteković. Bojanić, izrazito dobar desni bek, nekada član Banjalučkog Borca iz fudbalskog kluba Biseri iz Čatrnje, došao je u Grbavce i predstavlja unazad godinu i više dana jedno od najkvalitetnijih pojačanja. Telić upravo ide duga lopta ka Bojaniću, ali dobar u odbrani Novković. Bojanić. Nije uspio Paštar da zadrži ovu loptu, ne rizikuje ništa Kostić, duga lopta i aut za nebesko plave. Višić. Aut će ponovo biti za ekipu 13 Kojevki. Danas dva iskusna arbitra na terenu. Velibor Gigović, Radislav Kačavenda, sudije Premijer lige i Prve lige Republike Srpske. A tu je i Mladost, drugi pomoćni arbitar je Momčilo Pavlović. Krunić pa Mandić. Mogu li sada gosti nominalni naravno istrčati kontru? Loš pas Mandića, tamo to nije uspio i nije mogao stići Vuk Maletić. Mandić, lijep potez, iznudio je prekršaj na sredini terena. Kostić. Novković. Očistio to Bojanić, sada Vuk Obratović. Bajić, Matić mora biti oprezan. Tu je Ostojić bio kraj lopte. Uspio je da stigne to Aljoša Ostojić. Plavanjac, ali je usamljen. Plavanjac lijepo prolazi Telića. Njegov centaršut. Tamo prolazi ta lopta i kraj Bojanića i kraj Mirjanića. Tako da će aut biti za ekipu 13 Kojevki.
Lopta je kod Borkovića. Bez posla za sada golman 13 Kojevki. Gledaoci i dalje pristižu na stadion Velimir Sombolac, tako da ovdje sigurno ima oko 1000 gledalaca na stadionu i opet je očekivana ta posjeta u finalu kupa. Paspalj pa Dabić. Ide pas na Kostića. Nešto lošije igre nakon prekida šampionata. U nastavku pružili su izabranici Darija Lackovića, no ambicije kluba jesu sam vrh tabele i to će i ostvariti Podgračani, a kada se u narednim sezonama, vjerujem, ukaže prilika za plasman u viši rang, da će to oni obje ručke prihvatiti. Interveniše tamo Duško Ćirić sa brojem 21, lepo je uklizao i izbacio loptu ispred Vinđanovića. Višić, Paštar, pogriješio je Paštar, lijepo se snašao Novković, Mandić. Plavanjac ponovo je sam okružen petoricom fudbalera 13 Kojevki. Teško je da prođe tu Filip Plavanjac, zaustavljen. Možda prostor sada igra 4-4. Vinđanović izuzetno opasan 1-1. Ali Kostić najviši u skoku. Mirjanić, lijevo Krunić, ima nešto više prostora. I dalje Mirjanić. Plavanjac sada odigrava ka Kruniću. Krunić podvaljuje tu loptu za Mirjanića. Mirjanić kliže Višić i izbacuje loptu out. Bojanić najviši u skoku, Mandić. Ide povratna ka Kostiću. Njegov centaršut, to ide iza leđa tamo Maletiću. Ali stići će to Vuk Maletić. Vajić mu uzima loptu, Vinđanović. Sada nešto oštriji start Aljoše Ostojića na sredini terena. Neće biti žutog kartona, čini mi se. Hoće. Hoće ipak prvi žuti karton na utakmici. Dakle, zaradio ga je Aljoša Ostojić. Što se tiče ekipe 13 Kojevki na putu do finala, u osmini finala kupa savladali su Omladinac iz Brestovčine ubjedljivo sa 7-3 na Gajevima u četvrtfinalu. U Čatrnji su bili bolji od Bisera sa 2-0, taj meč odigran 1. oktobra 2020. godine. I onda taj dvomeč polufinale, najprije u Donjim Podgradcima savladali su Slobodu sa 4-1, a u Novoj Topoli su odigrali taj uzvratni meč protiv Slobode, bilo je 3-3, tu je bilo malih problema, ali ipak su sigurno tada izabranici Milana Kneževića prošli u finale kupa. Vinđanović centrira lijevom nogom, prošlo je to kraj lijeve stative Miodraga Dabića. Prvi aplauz na utakmici nakon 5. minute, dakle 19. minut susreta između centaršuta i udarca Vinđanovića, no otišlo je pored gola, ostaje 0-0. Paštar, lijepo, Vuk Obratović. Interveniše tamo Kostić. Sada greše ponovo fudbaleri Sloge. Višić šutira, no odlazi i ovo pored gola.
dvije prilike za 13 kojevki u istoj minuti. Najprije Vin Đanović, a zatim i Višić, no nema promjene rezultata. Čekamo i dalje prvu šansu za Podgračane. Evo, u toku je 20. minut utakmice, za sada apsolutno bez ikakvog posla je golman na 13 kojevki Dario Borković. No, postoji ono staro fudbalsko pravilo, ukoliko ne iskoristite sve prilike, lako stiže kazna, i isto tako i ovdje Podgračani mogu eventualno iz prekida ili iz neke nenadane akcije doći do prednosti. Mirjanić. Pogriješio je sada Mirjanić. Evo je Vuk Maletić, kako loš prijem. Nevjerovatno, taman sam pomenuo tu nenadanu opasnost. Sada je Vuk Maletić, da je dobro primio tu loptu, mogao ozbiljno da zaprijeti Borkoviću, ali loše je ovo uradio Vuk Maletić. Šteković. Matić ostavlja povratnu za Višića. Što se tiče ekipe Sloge Dipo, u osmini finala savladali su Lamincima domaćina lagano sa 4-0. Zatim u četvrtfinalu bili su bolji od Obradovca nakon izvođenja penala. U regularnom dijelu bilo je 1-1. I zanimljivo, u tim utakmicama u polufinalu najprije su u Gornjim Podgradcima izgubili od Poleta sa 1-0, da bi u Elezagićima 7 dana kasnije savladali Polet sa 2-0, odnosno 0-2, i tako nadokradili taj jedan gol minusa i plasirali se u ovo veliko finale koje traje već 21 minut. Višić ide pas lijevo, Vinđanović, odličan prijem, prilazi i Dejan Bajić, Vinđanović šutira, brani Dabić. Nakon one šanse za Miloševića, najbolja prilika na utakmici, 22. minut, ponovo prijete fudbaleri 13 kojevki, opet preko te lijeve strane, no šut Vinđanovića odbranio je Miodrag Dabić. Sada će odigrati akciju. Vuk Obratović je izveo, Vinđanović na drugu stativu. Milošević odugovlačio je ovo dovoljno da stignu da izblokiraju fudbaleri Sloge. Pokazuje i trener Sloge da se smire Podgračani. Aut je za Slogu Dipo. Polovina prvog poluvremena bez golova, finale Kupa Gradskog fudbalskog saveza Gradiška. Ukoliko ste tek sada se priključili nama, četiri prilike imali su nominalni domaćini, ekipa iz Grbavaca. Za sada fudbaleri Sloge bez jedne šanse. Nije da ih nije moglo biti, pogotovo maločas kada Vuk Maletić nije dobro primio loptu. Telić. Višić danas na poziciji zadnjeg veznog. Miksa pozicije u Grbavcima, igrao je i na mjestu štopera i na mjestu beka, čini mi se, u jednoj utakmici. Evo, u posljednjih nekoliko utakmica dobija priliku u veznom redu. Prije svega, otkako je stigao Šteković u ovaj tim, Višić igra u sredini terena. Mandić, nije mogao Krunić da dođe do ove lopte, Vinđanović. Četvrti minut je počeo. Novković. Zatim
zaustavljena je igra. Jedan fudbaler Sloge je ostao na travi. To je Aleksandar Mirjanić. Vraća to fair play potez Filip Lavanjac ka golmanu Borkoviću. Telić. Nudi se Višić u sredini, ići će lopta ipak na lijevu stranu, tamo je Vinđanović, najviše su Grbavčani i prijetili po tom lijevom boku i lijevom krilu, prije svega Dragan Vinđanović. Vuk Obratović, presjekao je ovo Plavanjac, ostao je na nogama, iako je bio prekršaj, nastavlja se napad Sloge. Paspalj, Kostić. Kostić, težak pas, izašao je Bojanić. Ponovo se lopta vratila do štopera Sloge. Sada lijepo upošljava Novkovića. Šteković, Višić, ipak nešto jači pas ka Bojaniću. Vuk Obratović. Evo Vinđanovića. Pas desno ka Paštaru i nije ovo uspio stići Paštar. Na kraju lopta se od korner zastavice odbila u golaut. Dabić ispucava ovu loptu, Bojanić i Plavanjac. Lopta za 13 Kojevki. 27. minut utakmice, Višić. Puštena je prednost ovdje nakon duela Višića i Plavanjca. Obojica su ostala na travi. Maletić ne zaustavlja se igra, sada iznosi to Matića i dalje leže i Plavanjac i Višić ovdje na sredini terena. Višić se podigao, no Plavanjac i dalje nije. Vidjet ćemo kako je povredi se radi. Što se tiče ekipe Sloge Dipo, rekao sam nešto su lošije krenuli ovaj nastavak šampionata, poraženi u Turjaku 2-0 u tom prvom kolu play-offa, zatim uslijedila je velika pobjeda u Kukuljama od 4-0 i onda opet iznenađujući poraz na stadionu dr. Milutin Vučkovac. Poraženi su od Obradovca sa 1-2, čuli ste i oficijalnog spikera. Novi žuti karton na utakmici zaradio je Aleksandar Višić, fudbaler 13 Kojevki. Sloga Dipo nije igrala za vikend, tako da su, ako ništa, malo odmorniji fudbaleri iz Podgradaca. Nije odigran taj komšijski veliki derbi protiv Slobode u Donjim Podgradcima. Da ispratimo ovaj napad 13 Kojevki. Vuk Obratović, težak pas, ali uspio je to Vinđanović da primi i zaustavlja ga Duško Ćirić. Imaće dosta posla na toj desnoj strani. Duško Ćirić, jedan od najagilnijih i ponajboljih igrača i područne lige, je Vinđanović izuzetno neugodan na tom prvom dodiru i ako krene u svoj karakterističan prodor, zadavaće sasvim sigurno mnogo problema Podgradčanima. Evo ga ponovo sa loptom. Tako su se i odlučili da napadaju najviše po lijevoj strani. Bajić, odličan centaršut, Milošević i nema gola.
opet Siniša Milošević nije uspio da zahvati tu loptu onako kako treba i ovo je bila također jedna od najboljih prilika na utakmici, no novi duel Milošević-Dabić odlazi u korist golmana Sloge Dipo. Mandić. Lijep potez Miše Mandića. Prošao je Bojanića, ali zaustavio ga je Šteković. Sloga Dipo, dakle, u ovo sezonskih ova tri kola, dva poraza, jedna pobjeda. Nije odigran taj duel sa Slobodom. Nalazi se na šestom mjestu područne Lige Gradiška sa 33 boda. Prestoje im još četiri, dakle, susreta najprije protiv Torpeda već ovog vikenda. Onda će igrati taj zaostali susret u Donjim Podgradcima protiv Slobode. Predposljednje kolo gostovaće današnjem protivniku 13 Kojevki u Grbavcima i u zadnjem kolu dočekaće ekipu Potkozarija. Taj meč je na programu 20. juna. Mandić je u međuvremenu izveo slobodan udarac samo do živog zida, sada Paspalj. Njegova duga lopta, ali nema tamo nikoga od fudbalera Sloge. Nije to uspio stići Filip Plavanjac. Pola sata igre za nama, bez golova, prilika je bilo uglavnom za nominalnog domaćina, za ekipu 13 Kojevki. Najbolje šanse imao je napadač Milošević u 5. i 29. minuti. Sada je Novković upravo ispred Miloševića uspio da interveniše. Matić. Vuk Obratović. Mirjanić. Ostojić vrlo lijepo odigrava ka Mandiću. Teško izlaze fudbaleri Sloge, iako su imali donekle i kada su imali donekle taj neki posjed lopte, to je uglavnom zadnja linija i ovako do zadnjih veznih fudbalera, sada prekršaj Vuk Obratovića. Teško zaista za sada do lopte dolazi napadač Filip Plavanjac, a tu su i Mirjanić i Maletić na lijevom, odnosno desnom boku. Opet nisu uspjeli da iznesu tu loptu. Odličan pressing Grbavčana. Vinđanović ide Bajić na lijevu stranu, ali pas ide desno. Tamo je Višić. Pa Paštar. I malo smo od njega vidjeli za sada. Paštar. Evo centar šuta. Samo do Dabića. Stići će ovo Novković. Duga lopta Kamirjaniću. Dobra je to lopta Kamirjaniću. Ispred njega je Šteković i nikoga apsolutno nema od fudbalera Sloge. Sada se pridružuje Maletić. Tu je Bajić i Maletić pravi prekršaj. A što se tiče ekipe 13 Kojevki, nakon one pauze uslijedila je pobjeda protiv Slobode od 5-0, a onda i taj poraz nakon preokreta u Cerovljanima izgubili su 3-2, iako su vodili sa 2-0. I onda poslije toga još dvije pobjede bez primljenog pogotka. Obje na domaćem terenu protiv Mladog Krajišnika je bilo 3-0. I evo, protiv Potkozarja je bilo 5-0 proteklog vikenda. Slijede im još tri meča borbe za prvaka područne Lige Gradiška. No, da vidimo samo ovaj napad. Matić, Bajić, još jedan njegov centar šut, skinuo je to neko Miloševiću, brani ovo Dabić. Odlična prilika za 13 Kojevki, šutirao je Mile Paštar, ali odbranio je ovo Miodrag Dabić.
Ponovo je golman Sloge, najbolji akter gostiju, nominalni gosti na ovom meču. Još jednom Vinđanović, sjajno, Paštar ide to daleko. Pritisak ekipe, 13 Kojevki, ali bez uspjeha za sada. Opet dvije šanse u istoj minuti. Oba puta glavni akter bio je Mile Paštar. Prvi put je odbranio to Dabić, a sada je šutirao daleko, daleko od mreže Podgrečana. Rekao sam, ekipa 13 Kojevki nakon pauze ima 3 pobjede i 1 poraz. Slijede još 3 kola neizvjesnosti, onda ćemo saznati i novog šampiona područne lige. Ekipu Grbavčana već ovog vikenda očekuje najveći, za njih svakako najveći derbi komšijski u Turjaku, igraju protiv Kozare. Nakon toga domaćini su današnjem protivniku Slogi Dipo i za kraj 20. juna gostovaće na Krndijama protiv Obradovca, kada će se iznati ko će biti novi šampion područne lige Gradiška, ko će ići u regionalnu ligu, a naravno za tih 18 dana saznaćemo i ko će ispasti iz lige. Evo dakle, 35. minut prvog poluvremena, prvu promjenu već pravi Dario Lacković, osjetio je da to ne ide baš najbolje, izašao je Vuk Maletić, desno krilo, a ušao je Miodrag Mijatović koji je nešto ofanzivniji, tako da neće biti promjena vjerovatno u formaciji, ići će Mijatović na tu desnu stranu, a da vidimo ovaj prekid, Krunić ide centaršut, najviši Šteković, Mandić izbacuje ovo Bojanić. I Milošević skače Vinđanović, odlično ga je tu zagradio Ćirić. I upravo Mijatović sada ima prvi dodir sa loptom, izbacio je loptu out. Matić pa Vuk Obratović. Evo lopte Paštaru na desnoj strani, ima nešto više prostora. Odličnu priliku imao Paštar u 34. minuti, to jest dvije prilike. Krunić pa Plavanjac, njih dvojica usamljeni na polovini 13 Kojevki. Teško, teško da ta lopta može ići naprijed. Ćirić pa Mandić, odnosno ovo je Mijatović. E, sada je Ćirić napravio prekršaj. Vuk Obratović pa Višić. 37. minut utakmice. Mirjanić. Krunić. Lijepo su sada odigrali ovo Podgrečani. Ostojić, lijevo se pridodaje i Novković. Stiže mu lopta. Novković, ali dobar Višić u odbrani. Novković, još jednom interveniše Aleksandar Višić. Milošević ostavlja povratnu loptu. Višić. Matić. Vuk Obratović. Odličan pas, tamo je Vinđanović, Vinđanović, ali zaustavio ga je Duško Ćirić još jednom. Za sada imali su sigurno više od 5 duela Vinđanović i Ćirić. Podijeljeno je bilo, mislim da 2-3 je dobio Vinđanović, 2-3 puta je odlično krilnog napadača 13 Kojevki zaustavio Duško Ćirić. Ostojić. Pa Kostić. Bojanić lijepo prsima spušta Višić u ovu loptu. Višić. Sada je Matić sa loptom. I
Bojanić je duga lopta, potpuno sam je Marko Bojanić na desnoj strani. Često se zna ubaciti desni bek 13 Kojevki. Sada je požrtvovano išao na tu loptu, umalo da dođe do napadača Sloge, ali je reagovao Šteković. Borković. Pravo u noge Mijatoviću. Mijatović je malo čas ušao u igru, trebao bi biti naravno nešto svježije u odnosu na sve fudbalere. Plavanjac. Odlično je vidio Ostojića. Ide Mirjanić na lijevu stranu, ali Plavanjac ka Kruniću. Izvinjava se tu i Miloš Krunić. Ovo je lijepo zamislio Plavanjac. Aut je za ekipu 13 Kojevki. Krunić. Pravo u noge Štekovića. Bajić. Višić. Paštar čeka Bojanića. Višić. Dominacija ekipe 13 Kojevki u ovih 40 minuta igre. Bez jedne šanse Podgrečani. Bajić. Ali nisu to naplatili nebesko-plavi. Vinđanović šutira. Bez opasnosti po Miodraga Dabića. Tabela područne lige koje je ostalo još 3 kola. Liga za prvaka. Torpedo 45 bodova. 13 Kojevki 43. Potkozar je 40. Ta tri tima će u zadnja 3 kola odlučivati o prvaku. Četvrti je Obradovac 36. Peta Kozara 35. Sloga Dipo je šesta sa 33. Sloboda ima 30 i Mladi Krajišnik 27 bodova. Novković sada skače. Vukobratović. Ostala je lopta u posjedu Vukobratovića. Ide tamo Paspalj i čisti ovo iz 16 terca svog tima. Daleko lopta završava van granice igrališta. Aut je za 13 Kojevki. Loptu će sa strane ubaciti Bojanić. Još 4 minuta plus sudijska nadoknada, eventualno 1 minut. Matić bez golova na stadionu Velimir Sombolac, finale Kupa Gradskog fudbalskog saveza Gradiška. Vinđanović, evo i kornera za ekipu iz Grbavaca. Dva žuta kartona u ovom prvom dijelu. Po jedan na obje strane, Aljoša Ostojić i Aleksandar Višić. Paštar izvodi ovaj korner na prvu stativu, tu je Mandić. Vratila se lopta Paštaru, evo popravnog, sada mnogo bolje, nema gola. Opet je, čini mi se, tamo bio, ipak ne, to je Šteković, no prošla je lopta kraj lijeve stative Miodraga Davića. Duga lopta golmana Sloge. Tu je opet Šteković. Novković još jednom samo do Borkovića. Ovako je to izgledalo gotovo cijelo prvo poluvrijeme. Matić pa Višić atraktivno petom ka Štekoviću. I lijepo su sada iznijeli loptu u nebesko plavi. Ide ponovo Bojanić po desnoj strani. Zaustavio ga je Mirjanić.
Vinđanović. Samo do Dabića. Krunić, uzimamo Vukobratović loptu. Evo možda opasnosti u posljednjoj minuti prvog poluvremena. Vinđanović. Vidio je ovdje Matića. Odlično, Vukobratović namješta se na udarac i onda petom pokušava pronaći nekoga u svjetlo-plavom dresu. Ništa od toga i hvata to još jednom Miodrag Dabić. Dakle, posljednji je minut prvog poluvremena. Vidjet ćemo da li će biti možda jedan minut nadoknade ili će odmah po isteku 45. minute Velibor Gigović označiti kraj prvog poluvremena. Bojanić. I u ovim trenucima Velibor Gigović svira kraj prvog dijela, poštovani gledalci. Dakle, 0-0 na stadionu Velimir Sombolac, finale Kupa Gradskog fudbalskog saveza Gradiška. Više od igre imali su nominalni domaćini, ekipa iz Grbavaca. Prva pretnja u petoj minuti, Milošević nije stigao loptu. Zatim Vinđanović u 19. i 22. minuti je imao svoje šanse, a onda ponovo Milošević je prijetio u 29. Naredne dvije prilike za Grbavce išle su preko Mile Paštara, odbranio je prvi put Dabić, drugi put je otišlo daleko od gola Sloge i u 43. minuti pokušaj Štekovića je otišao pored lijeve stative Sloge. Toliko za ovo prvo poluvrijeme, slijedi nekih desetak minuta pauze, poštovani gledaoci, a onda ću se ponovo javiti sa stadiona Velimir Sombolac gdje ćemo ispratiti i drugi dio igre ovog velikog finala Kupa grada Gradiška.
Kauković Kosta i 21 Đirić Duško. Na klupu su još Nežić, Nežić Danislav, Šmitrov Slaven. Poštovani gledaoci Mikromreže i SOS Plus kanala, još jedan pozdrav sa stadiona Velimir Sombolac. Slijedi nam drugih 45 minuta velikog finala Gradskog fudbalskog saveza Gradiška, finala Kupa Grada. Sastaju se 13 Kojevki i Sloga Dipo. U prvih 45 minuta nije bilo golova. Susret je nastavljen, napad imaju nebesko-plavi, ekipa iz Grbavaca, koja je u prvom poluvremenu imala dominaciju, imala više od igre, par ozbiljnih, vrlo dobrih prilika, ali je i dalje ostalo 0-0. Na klupi su još Čujić, Radić, Rašković, Radović, Osimović, Čutić i Dobrović. Predstavljeni, Primo Skojevski, Cvić, Tušak. Telić. Nije bilo promjena na poluvremenu, tako da za domaće na golu je Borković, igraju Višić, Telić, Matić, Vinđanović, Šteković, Bajić, Milošević, Paštar, Bojanić i Vukobratović. Bajić je na lijevoj strani. Odlična prilika na startu utakmice za ekipu 13 Kojevki, ali opet ostaje 0-0. Šutirao je Višić, nekog je dirala ta lopta, ali odbranio je to Miodrag Dabić. Još jednom brani golman Sloge. Prvo ime ovog susreta svakako je čuvar mreže Podgrečana i u prvom poluvremenu imao je nekoliko sjajnih intervencija. Paštar izvodi ovaj korner. Kostić izbacuje i Mijatović šalje to daleko na sredinu igrališta. Kod gostiju, dakle, Dabić je na golu, u polju Ostojić, Kostić, Plavanjac, Paspalj, Mandić, Krunić, Mirjanić, Novković, Ćirić i Miodrag Mijatović, koji je ušao u prvom poluvremenu umjesto Vuka Maletića. Vinđanović. Bajić. Višić. Desno je Bojanić. Povrat na Šteković. Ukoliko ostane neriješen rezultat, pristupit će se izvođenju penala. Aut za 13 Kojevki. Bojanić, pa Vukobratović. Plavanjac uspio je tamo doći do lopte kraj Štekovića. Plavanjac, sada mu se pridružuju i saigrači. To je sporo izgledalo u prvom poluvremenu, ali sada je odugovlačio napadač Sloge. Prilika za 13 Kojevki iz kontre. Paštar. I stiže tu Ćirić. Vrlo dobri Duško Ćirić na poziciji desnog beka. Mnogo problema, ali mnogo dobro odrađenog posla u odbrani imao je Duško Ćirić. Htio sam reći problema od Vinđanovića. Evo ponovo Vinđanović, lijep potez. Mirjanić i Ćirić su bili kraj njega. Nema faula, samo aut. Bajić. Paštar. Izbacuje to Ćirić. To je potpuno sam Šteković. Svi fudbaleri su na polovini Sloge. Duga lopta Bojanića. Paštar to propušta do Vinđanovića. Ide Bajić na lijevoj strani. Vinđanović. Vinđanović, njegov centar šut. Prejako je to, nikoga nema tamo od fudbalera 13 Kojevki. Lopta će pripasti golmanu Sloge, Miodragu Dabiću.
Aut je za Slogu. Mandić. Fauliran Mišo Mandić na sredini igrališta. On će izvesti ovaj prekid. Ide duga lopta ka Plavanjcu, tamo je Šteković. Bojanić to čisti. Novković. Aut za nebesko-plave. Višić. Bojanić. Evo kapitena i trenera trenutno ove ekipe, Dejana Telića. Bajić. Krunić je na sredini terena, desno ide Plavanjac, lijepo petom ostavlja za Mijatovića. Mijatović. Mijatović ulazi u sredinu i nikoga nije pogodio sa ovim dodavanjem. Bili su i Mandić i Plavanjac tu vrlo blizu, ali ništa od prve ozbiljnije šanse za ekipu Darija Lackovića. Krunić. Miloš Krunić, mladi fudbaler Sloge, organizator igre u ovom timu. Nedostaje tu Radivoj Paspalj. Mijatović ide na desnoj strani. Mijatović će gol out. Nedostaje Radivoj Paspalj, a naravno najviše najbolji napadač lige. Jedan od najboljih, sasvim sigurno, za prošlu sezonu. Mijatović, njega nema u ovom nastavku u ekipi iz Podgradaca. Što se tiče 13 Kojevki, jedino nedostaje Miloš Vukobratović. Nakon teške povrede vratio se i Bojan Radić, ali dobio je priliku u Cerovljanima. Odmah na polovini prvog poluvremena je izašao iz igre i evo danas čeka priliku u nastavku susreta. Bojanić. Matić. Pa Dejan Bajić. Ide pas ka Vinđanoviću. Opet nekako najviše napada. 13 Kojevki ide po toj lijevoj strani. Bajić. Paštar, dobar centaršut, skače Kostić, izbacuje Mandić. Dobit ćemo za nekih 40 minuta novog šampiona Kupa GFS Gradiška, jer prošle godine ovo takmičenje nije dobilo svoj epilog zbog dobro poznatog. Malo čas sam rekao za Bojana Radića, jednom trenutku i najbolji strelac ovog tima i jedan od najboljih napadača ove lige. Evo ga, ulazi u igru. Prva izmjena kod nominalnog domaćina 13 Kojevci. Igru je napustio broj 44 Paška Mile, a umjesto njega u igru je ušao broj 9 Radić Bojana. Čuli ste i oficijalnog spikera, igru je napustio sa brojem 44 Mile Paštar. Imao je jednu odličnu, odnosno dvije odlične prilike u jednoj minuti. Igrao se 34. minut prvog poluvremena, ali odbranio je prvo Dabić. Vinđanović lijepo uradio je sve, šutira tamo Milošević, ali lopta mu je prešla preko noge.
Još jedna duga lopta, uspio je to da primi odlično Plavanjac. Usamljen je bio Filip Plavanjac u prvom dijelu. U tom napadu Sloge pridodavali su se Maletić, kasnije Mijatović, a tu i Mirenić, no nisu zaista napravili niti jednu ozbiljniju šansu u dosadašnjem toku utakmice Podgračani. Evo sada dobrog centaršuta, tu je Telić dobro postavljen. Bojanić će vratiti loptu u igru. Radić pa ponovo Bojanić. Siran je prekršaj za nominalnog domaćina danas, ekipu 13 Kojevki. Brzo su to odigrali Višić i Bojanić. Centar šut desnog beka. I tu je Ostojić izbacio loptu u korner. Dolazi tu sada Telić, Šteković, Višić, svi u kazneni prostor Sloge. Centar šut dobar i šutira Milošević, ima li gola? Ima! 1-0 vodi ekipa 13 Kojevki. No, sada je upravo Gigović pokazao na centar. Prešla je ta lopta cijelim obimom, kako pokazuju arbitri. Odmah sam pogledao ka drugom pomoćnom Momčilu Pavloviću. A on je krenuo na centar i to je 1-0 za ekipu 13 Kojevki. Sedmi minut utakmice. Teško je bilo vidjeti s ove komentatorske pozicije. Promjena rezultata, 1-0, strijelac broj 19, Milošević Subiša. Ko je postigao taj gol? Zaista je bila gužva u petercu. Evo, čuli smo oficijalnog spikera, Siniša Milošević, strijelac. Imao je on dvije odlične prilike u prvom poluvremenu. Evo, treća sreća za napadača 13 Kojevki. Plavanjac. Ovo je bila zaista zanimljiva situacija. Čini mi se u prvom trenutku da su tamo blokirali nešto fudbaleri Sloge, nešto je odbranio Dabić, a onda eto iz popravnog Milošević je ipak uspio da pogodi i da ta lopta cijelim obimom pređe gol liniju. 1-0 za ekipu 13 Kojevki od 57. minute. Moramo priznati, ruku na srce, sasvim zasluženo vodi tim Sagajeva. Nisu prijetili Podgračani, evo u ovih sat vremena, no sada će morati. Sada će morati malo i da se otvore nominalni gosti, stoga nas, vjerujem, očekuje i mnogo zanimljiviji susret u nastavku. Evo tamo se i zagrijavaju Nežić, Dončić i Timarac. Ćirić. Ne stiže ovo Mandić. Milošević. Ide Vinđanović po lijevoj strani. Zastaje Vinđanović, pobjegla mu je lopta, aut za Slogu. Paspalj odmah baca ka Kruniću.
Matić. Fauliran je sada Krunić. Jednostavno morat će Sloga Dipo ubaciti u brzinu više ukoliko žele da se vrate u ovaj susret. Telić. Odlično je vidio Vinđanovića. Vinđanović čeka Višić loptu u sredini. Stiže lopta do veznjaka 13 Kojevki. Odmah je šalje na desnu stranu. Tamo je Bojanić. Bojanić. Predug for je sada dao Bojanić, ali ostala je lopta kod njega. Čeka Vuko Bratović. Povratno, odlična asistencija. 2-0. Strijelac je Bojan Radić. Lijep povratak na teren napadača 13 Kojevki i to je uduplana prednost ekipe iz Grbavaca. 62. minut. Gol 2-0, 62. minut. Strelac broj 9. Radi Bojan. Sve što nisu uspjeli u prvom poluvremenu, fudbaleri 13 Kojevki naplatili su u ovih 5 minuta od 57. do 62. Prvo je najspretniji u petercu gostiju bio Siniša Milošević, a sada nakon sjajnog kontranapada i asistencije Marka Bojanića pogodio je napadač sa brojem 9 Bojan Radić. To je 2-0 i ogromna prednost za ekipu iz Grbavaca. Krunić, Ćirić, Paspalj, lijevo je Kostić. Ha, imao je dosta i sreće Bojanić maločas u ovom prodoru po desnoj strani, ali zasluženo Grbavčani dolaze i do drugog pogotka. Kostić, njegov centaršut, skače Bajić. Najspretniji Vinđanović. Nije tu bilo prostora da prođe Ostojića. Plavanjac, izuzetno jak napadač Grbavčana. Aut će biti za 13 Kojevki. Telić daleko baca tu loptu skroz do Bojanića na desnoj strani. Ide Marko Bojanić, neumorni desni bek 13 Kojevki. Sada je pogriješio. Mandić, dosta prostora za njega u sredini. Mandić ka Mijatoviću, dobar pas. Mijatović 2-1! Odlično su ovo uradili Podgrančani. Kako je ovo iskusno završio Miodrag Mijatović. 65. minut. Kakav odgovor Sloge. Gosti smanjuju rezultat na 2-1. Strelac je broj 17, Mijatović 1. Rasplamsala se igra u drugom poluvremenu. Evo za 8 minuta smo vidjeli 3 pogotka. Sjajno su ovo sada odigrali Podgrančani. Mandić je dodao loptu do Mijatovića. On je iskoristio kiks i odbrane, a čini mi se malo i golmana Borkovića. Zaobišao ga u maniru iskusnih napadača i pogodio za 2-1. Sigurno sada da će ovo unijeti dodatnu dozu optimizma u nominalne goste, u Podgrančane, u nastavku ovog susreta. Ima još dosta vremena do kraja. Mijatović, on je ušao u prvom poluvremenu umjesto Vuka Maletića. Vinđanović. Višić.
Vinđanović, ide njegov centar šut, Vuk Obratović. Nije uspio da se namesti udarac, pravovremeni Krunić. Sada Matić, ali odličan Kostić u odbrani. Prolazi dvojicu, Kostić, pas lijevo, tamo je Aleksandar Mirjanić. Pridodaje se Mandić, u 16. tercu su plavanja Simijatović, Mandić. Mandić i dalje s loptom. Mandić šutira, brani Borković. Uf, umalo da ispadne ova lopta golmanu 13 Kojevki. Vrebao je tu plavanjac, ali sačuvao je loptu u svom posjedu Borković. Nigdje nije bilo šansi za ekipu Sloge Dipo do 65. minuta i onda dvije vrlo dobre, jednu su iskoristili, ovu drugu nisu. Faul je nad Bojanom Radićem. Ne slažu se s ovom odlukom fudbaleri Sloge Dipo, no evo prilike za nebesko plave još jednom iz prekida. Čini mi se kraj lopte Vuk Obratović, tako je, on će izvesti ovaj slobodni udarac. Centaršut vrlo dobro, skače Kostić, izbacuje na ovu drugu stranu. Ovdje ponovo naravno pogađate Vinđanović i sada mu je pobjegla lopta. Mijatović. Mandić se, odnosno plavanjac se gradi ovdje. Mijatović, aut za 13 Kojevki. Telić će to daleko baciti. Ide ka Miloševiću. Nezgodno se sada okliznuo tu Krunić. I onda napravio prekršaj. Bez ikakve namjere Miloš Krunić. Brzo su to odigrali Grbavčani. Vinđanović pa Matić, imali njegovog centaršuta, ide ta lopta na drugu stativu. Teško može Milošević da dođe do nje, ali Kostić je izbacio. Onda Novković iz prve, tamo je već Mandić. Samo je plavanjac ispratio ovu kontru Podgračana. Pritisak Mandića tamo nad Štekovićem, mirno to rješava štoper 13 Kojevki. Krade sada Krunić ovu loptu, ali je brzo i gubi. I opet dolazi do lopte uporni Miloš Krunić. Lijep potez Ostojića. Ide pas na lijevu stranu. Izblokirao je to Višić. Ostojić. Lopta će pripasti Dariju Borkoviću. 20 minuta do kraja ovih regularnih 90. Ima još mnogo da se igra na stadionu Velimir Sombolac. Dejan Telić na klupi još ima pored Radića koji je ušao u igru i postigao gol, Raškovića, Radovića, rezervnog golmana Ćujića, tu su još Mirko Čikić, Nikola Gavrilović i Igor Ećimović. Oni svi čekaju priliku u nastavku. Evo Radić je ušao u ekipi 13 Kojevki, postigao gol. Miodrag Mijatović je za Slogu ušao još u prvom poluvremenu i on je postigao gol u 65. minuti.
pored Mijatovića, Dario Lacković na klupi, na raspolaganju ima Branislava Nežića, Slavena Šmitrana, Milana Bulajića, Rajka Dončića i Bojana Timarca. A čini mi se da će Daniel Rašković u igru. Ostojić. Mandić. Duel njega i Višića. Prolazi Mandić. Okliznuo se Mijatović u najboljem momentu. Ćirić i Milošević sada u duelu. Biće faul za 13 Kojevki. Prilika za novu promjenu. Daniel Rašković će na teren sa brojem 17. Iz igre izaći će Dušan Vukobratović. Druga promjena u redovima ekipe iz Grbavaca. Rašković, krilni napadač, ne prepušta ovdje Dejan Telić ništa i ulazi nešto ofanzivniji igrač u odnosu na Vukobratovića. Doduše, Vukobratović vrlo koristan i u odbrani i u napadu, no evo, po svemu sudeći po ovoj izmjeni, ekipa iz Grbavaca će ići po taj treći pogodak. Kostić. Lijepo se zagradio Plavanjac, odigrao ka Mandiću, puštena je prednost. Ostojić na drugu stranu, Ćirić je ovdje, ali Plavanjac je i dalje na zemlji, tako da morat će se zaustaviti igra. Evo promjene i u redovima ekipe iz Podgradaca. Na teren će Branislav Nežić sa brojem 3, izlazi sa brojem 16. Aleksandar Mirjanić, kojeg nismo danas vidjeli baš u najboljem svjetlu, vjerujem da je više očekivao i Dario Lacković, no evo 73 minuta za Aleksandra Mirjanića. Priliku u nastavku dobija Branislav Nežić. Paspalj pa Krunić. Pokretač igre sloge Milan Krunić. Da ne bude zabavno je i Aleksandar Mirjanić je sigurno jedan od najboljih igrača ove ekipe sloge Dipa ove sezone. Ali i ranije. Šta mogu uraditi bijelo-plavi iz prekida? Milan Krunić je kraj lopte, tri fudbalera u živi zid postavio je Borković. Svemu sudeći, ovdje će biti centar šut. No, da vidimo, Krunić potkopao je tu loptu, Milošević skače. Ponovo to Krunić vraća, tamo je Paspalj, ali izbacuje to Bojanić. Novković, njegova duga lopta, odličan pas, skače Bajić, išlo je to ka Mijatoviću, Ostojić. Nema kome ubaciti, samo su Plavanjac i Nežić bili u 16-tercu. Krunić, mora lopta skroz unazad do Kostića. Novković. Ćirić, jedan prizeman centaršut, Višić nespretno reaguje, Mandić, tu nema prekršaja, odmah je odmahnuo rukom Velibor Gigović. Krunić, vrlo agilan, Novković, centaršut, tamo je Rašković. Ostojić pokušao je ovako atraktivno,
daleko je to od gola odnosno Darija Borkovića. minuta do kraja utakmice. 13 Kojevki Sloga Dipo 2-1. Strelci za nominalnog domaćina bili su Milošević u 57. i Bojan Radić 5 minuta kasnije. U 65. Mijatović je smanjio na 2-1. Kostić. Rašković je zagradio. Vinđanović. Nije prošao pas ka Raškoviću. Radić ide na loptu. Rašković šutira, izblokirao je ovo paspalje. Zakasnio je sada Dabić na ovu intervenciju. Aut za Slogu Dipo. Ostojić. Kostić. Krunić. Kapiten Paspalj sada sa loptom. Novković. Opet je Plavanjac tamo iznudio prekršaj, ali je puštena prednost i nastavljen napad Sloge, sada će biti aut. Svi su na polovini 13 Kojevki. Paspalj ostavlja loptu Ostojiću. Ostojiće. Ali uspio je prvi da dođe. Čirić. Njegov centaršut. Vrlo dobar. Nikoga tamo nema na drugoj stativi. Bojanić pa Radić. Radić je izbacio loptu u aut. Pokazuje da je na zemlji ostao desni bek 13 Kojevki Marko Bojanić. Sada je i Telić poslao tamo Gavrilovića, Ećimovića i Čikića na zagrijavanje. Milošević. Odličan pas. Ide Rašković. Daniel Rašković. Rašković šutira iznad gola. Sjajna asistencija, sjajno je pronašao Raškovića Siniša Milošević, ali krilni napadač 13 Kojevki nije uspio treći put da matira Dabića danas. Paspalj. Još 10 minuta igre na stadionu Velimir Sombolac. Još jedna duga lopta, tamo je Dario Borković. Mandić. Ostojić. Odmah ide pas. Skače Šteković. Matić. Umalo mu je pobjegla ova lopta. Ali ima Vinđanović sada lijevo Raškovića. I ovo je sigurno start za žuti karton. To je Branislav Nežić. On je malo čas ušao u igru. Biće treći upisani fudbaler u bilježnici Velibora Gigovića. Prije njega
Aljoša Ostojić, njegov saigrač, i Aleksandar Višić iz 13 Kojevki. Telić na desnu stranu, tamo je Borković. Odnosno Bojanić, ja se izvinjavam. Novković. Još jednom je fauliran Plavanjac. Dosta toga je istrpio napadač Sloge Dipo. Izuzetno jak, neugodan napadač. Evo ga sad s loptom Plavanjac. Odlično je vidio Novkovića. Novković, njegov centar šut, Mijatović potpuno sam okružen trojicom fudbalera 13 Kojevki ovdje u petercu. Sada još jedan prekršaj nad Vinđanovićem. Matić iz prve ka Raškoviću. Paspalj je kraj Raškovića i zagradit će to Paspalj. Kostić. Novković, još svega 8 minuta do isteka tih regularnih 90 plus sudijska nadoknada. Nade za Slogu Dipo da eventualno može doći do još jednog pogotka i do izvođenja penala ukoliko se susret završi nerješeno. Krunić, Ostojić, Novković, ponovo su svi na ovoj desnoj polovini. Novković, centar šut Novkovića, skače Telić. Tu je Ostojić. Ostojić. Pa Mandić. Njegov centar šut ka Mijatoviću, skače Bajić. Pritisak Podgračana u posljednjih nekoliko minuta. Ćirić. Ćirić. I aut će biti za ekipu 13 Kojevki. Nova promjena se sprema u redovima nominalnih domaćina. Igor Ećimović će u igru, pojačat će odbranu Dejan Telić. Da li će Dejan Bajić? Trostruka promjena. Trostruku promjenu sprema Dejan Telić. Dakle, u igru će Igor Ećimović, Mirko Čikić i Nikola Gavrilović. Izašao je Siniša Milošević. Trostruka izmjena po ovu ekipu, Sine Slojevci, igru na pustelju, igrači, broj 28, Bojanić Marko, broj 19, Milošević Siniša i broj 11. Dakle, izašao je Marko Bojanić, Dejan Bajić i Siniša Milošević. U igri su Čikić, Gavrilović i Ećimović. Tri izmjene u 85. minuti pravi Dejan Telić. Evo, posljednjih 5 minuta dobit će i Čikić, Gavrilović i Ećimović. Da vidimo ovaj napad 13 Kojevki. Izgubio je Vinđanović tu loptu na sredini. Krunić pa Novković. Mnogo prostora ima Novković, nije to iskoristio, a Ećimović izbacuje loptu u aut. Radić. Njegov pas. Sada loše je to odigrao Paspalj, ali stići će Dabić. Lepo je ovo i pravovremeno ispratio golman Sloge Dipo. Nije Čikić uspio biti brži od Dabića. Vinđanović, ide Gavrilović na lijevoj strani, ali ide pas ka Matiću. Pa Radić.
Radić šutira, kakav pogodak! Kakav projektil Bojana Radića sa više od 20 metara, 3-1! Možda i gol odluke, jer svega je 4 minuta do kraja utakmice. Drugi gol Bojana Radića, i to je 3-1 za 13 Kojevki. Odličan udarac. Sjajno je ovo ispalio napadač 13 Kojevki Bojan Radić. Polako se vraća u onu svoju staru formu na vrhunskom nivou i vjerovatno ostavit ćemo naravno vremena da vidimo kako će ovo završiti. Ali vjerovatno odlučuje pobjednika. Žuti karton na klupi je dobio Dušan Vukobratović sa brojem 91. Evo ponovo Radića s loptom. Sada je Kostić ga zaustavio. Najljepši moment utakmice se desio u ovoj 85. minuti. Višić, prekršaj za Slogu Dipo. Nemaju mnogo vremena Podgrečani. Dva gola im trebaju za penale, tri za potpuni preokret. Još jedan žuti karton, sada Igor Ećimović. Treći upisani igrač 13 Kojevki u bilježnici Velibora Gigovića. Dva žuta imaju Podgrečani, Ostojić i Nežić. Novković će ubaciti loptu u peterac. Nije to loš centaršut. Kostić kače i odlazi lopta pored gola. Poslednji interval koji gostuju za izmene. Dvostruka izmjena je u pitanju. Dvostruka izmjena u redovima Slogije Dipo. U igru će sa brojem 15 Rajko Dončić i sa brojem 18 Bojan Timarac, a izašli su Aljoša Ostojić i Kosta Novković. Telić. Druga lopta Telića. Krunić. Lijepo je odigrao Kaćiriću. Mijatović, jedini strijelac za Slogu u ovom meču. Mijatović, Rašković izbacuje loptu u aut. Ćirić pa Plavanjac. Plavanjac fintira centaršut, traži da izbori korner, ali dolaze do lopte Grbavčani. Vinđanović desno ima potpuno samu Čikića. Kasni s tim pasom i stigao je to Nežić da vrati do Kostića. Ušli smo u posljednji minut regularnog toka utakmice, dakle 90-a. 13 Kojevki i Sloga Dipo, 3-1. Vidjet ćemo koliko će još Gigović produžiti ovaj susret. Bilo je izmjena, vjerovatno 2-3 minuta. Kostić, pa Krunić. Nežić. Nežić šutira, brani Borković. Jedna od posljednjih prilika na utakmici. Mandić će izvesti korner. Mandić na drugu stativu, ispred Plavanjca skače Rašković. Još 2 minuta će se igrati. Dobra je bila moja procjena. Faul Nežića sada nad Višićem. Igra se još 2 minuta sudijske nadoknade vremena.
Možemo polako odjavljivati, poštovani gledalci, ovaj prenos. 13 Skojevki iz Grbavaca je novi šampion Kupa grada Gradiška, Kupa Gradskog fudbalskog saveza Gradiška, jer ovih 3-1 sada u ovih minut i po izgledaju zaista nedostižno. No, ostaćemo još malo da vidimo kako će se završiti ovaj meč. Telić dugom loptom traži Čikića. Skače Kostić. Ide lopta unazad do Dabića. Istekao je prvi minut nadoknade. Još 60 sekundi i veliko slavlje ekipe iz Grbavaca može početi. Posljednja prilika na utakmici. Još jedan prekid. Mandić će izvesti ovaj slobodan udarac. Mandić u peterac. Skače Kostić. Paspalj nema gola. Gol out. Mogla je sloga do pogotka u ovim posljednjim minutama, no čekamo da sudija Gigović odsvira kraj ovog susreta. Kostić. Krunić. Pogledao je na sat glavni arbitar. Vjerovatno će pustiti još ovaj napad. Krunić. Nema rješenja. Krunić. Ide lopta unazad. Kostić. Ponovo Krunić. Presjekao je ovo Višić i u ovim trenucima Velibor Gigović svira kraj ovog susreta finala Kupa Gradskog fudbalskog saveza Gradiška. Vidite to slavlje fudbalera iz Grbavaca može da počne. Ovo će biti istorijski uspješna sezona za ekipu 13 Skojevki. Osvojili su kup, a ostaju i u trci za to prvo mjesto područne lige i plasmanu regionalnu ligu Republike Srpske. Grupa Zapad, dupla kruna je pred izabranicima Dejana Telića. Uslijedit će i svečana ceremonija dodjele medalja i pehara. Još jednom ću ponoviti rezime ovog susreta u prvom poluvremenu. Imali smo najviše prilika 13 Skojevki, ali je završeno bez golova. U nastavku ponovo su bolje to otvorili nominalni domaćini u nebesko-plavim dresovima, ali do prvog gola smo čekali u 57. minuti. Milošević se najbolje snašao u petercu gostiju i ta lopta je prešla cijelim obimom tu gol liniju za 1-0. Samo 5 minuta kasnije rezervista na današnjem meču Bojan Radić uduplao je prednost 13 Skojevki, no uslijedio je brz odgovor Sloge Dipo u 65. odličnu akciju, zaobišao je Borkovića i završio pogotkom Miodrag Mijatović. Bilo je to 2-1 u 65. minuti. I onda smo do 85. Dakle, čekali smo 20 minuta da se riješi pitanje pobjednika, a riješio ga je najbolji akter ove utakmice Bojan Radić. Fenomenalnim pogotkom sa više od 20 metara savladao je Dabića za konačnih 3-1. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji, hvala što ste u velikom broju i danas bili sa nama. Jedan veliki pozdrav sa stadiona Velimir Sombolac. Polako spuštamo zavjesu za ovu fudbalsku sezonu. Spuštena je dakle i u Kupu grada Gradiške. Na kraju 13 Skojevki, Sloga Dipo 3-1.
Pričemo sa zavodom i da djel djelimo. Hvala. Pozivam su sudijsku čovjeku i da pedagata da priđu srštišnje djelje terena. A sudijska čovjeka na čovu Pavel Zuzija Jagović i Sjevogu, trudimni poprosti Čačarja Radazvala, i drugi poprosti Pavel Zuzija i početni Zuzija Federević Kozilek. Delegata nas ne sreće je Paškovu Bočkovu i njima kao službu ulicima na finalne utakmice se kupaka Gračarskog fotbalskog saveza. Nakon će se odlučiti gospodin Paškov Branko od Nezrasta Pačećaja Gračarskog fotbalskog saveza na Mešta. Imamo još jednu nagradu mimo protokola. Najbolji navijač Crvene zvezde, gospodin Bora Slova, želimo mu se izvesti Vojvodici da potpuni se sve učinke Crvenog Bora, sa zaželjom što manje poplati i jednu opštu u njima za sve sve odmahale. Sudi Bogomilju. Kapitana ekipe finalista Slovja Dipo Podvrci, Dara Iđiće, Dara Iđiće, prisutiti dozvodnog medalja. Komenim cijelom ekipu trenera, kompletna kruču štata dogođu da se se priđe od ovdje se dio jedne trenera. Medalja finalista ekipe Slovja Dipo Podvrci, će uručiti gospodinu Španju Slavku, podpredsjednik Gradskog fudbalskog saveza Gradiška. Čestitam prvo ekipi Slogana i Pipa na ovom skupu finale i na dobrom fudbalskom rezultatu danas. A njihov put do finala je bio sljedeći. U prvom kolu su izbacili Slavonice sa pobjedom Kotnoće 4-0. Međusobno se najbolji ekipa susreli sa ekipom Slava Obrovac, gdje su nakon jednog utvrđenja penala prošli u polufinale, a u drugom meču polufinala sa ekipom Poleta uslijedio je poraz 0-1 na domaća četvrtfinalu, da bi vjerojatno su se u Kotnoćem pobjedili sa Slavonom, i posjećali se u današnjoj finale, gdje su se udružili od Jaguara do drugog kola u Kotnoćskoj regiji. Još je ovo sve čestiti ekipi Slovja Dipo na vašem finalu.
zapravo kapitena, osvajača ekipe, futbolskog kluba u Teneskoj ligi, da povede se u ekipu pa sa se njegu do tema, gdje će ustupiti do dobi medalja osvajačima kupa Račkog futbolskog saveza za sezonu 2021. A da ne pobedili kupa će uručiti gospodin Ivo Čikić, član organizacijskog odbora za organizaciju kupa. Došao je trenutak kada pozivamo kapitena pobjedničke ekipe Perović Tejana da pristupi do dodjeli PHH za zasebni kup, a PHH pobjedniče će uručiti gospodin Novo Milanović. Slavno je pravno da dodam zašavski pravost Zavrta Nadežiška i prezident Zavrta Nadežiška i prezident Zavrta Nadežiška. Hvala vam lijepi kada ćemo na domaćanju kupova.
Kikit, błagamy, po. Jeszcze raz, dziękuję.